إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem predavanju došli do Fatihe. Do Fatihe. Govorimo o tefsiru Kur'ana, nikad početi sa Kur'anom. Nikad početi sa tefsirom. Tako. Dobro, nećemo. Mi ćemo tefsir ićemo, znači nećemo zadržavati puno. Ićemo. Bitno je da shvatimo opće značenje, nećemo zadržavati na detaljima, na nekakvim raspravama koje bi mogle da nas izmore, nego znači bitno je da se shvati onako generalno i globalno cilj od ajeta ili Allahovih riječi. Pa ako bude zahtjevalo, dođi mjesec da se malo zaustavimo, u protivnom gledat ćemo znači, da ne pravimo znači, duga zadržavanja znači, oko određenih ajeta. Sura Fatiha, Al-Fatiha, je prva sura koja je objavljena u Kur'anu. Prva sura koja je objavljena u Kur'anu. A zadnja sura koja je objavljena u Kur'anu je koja? Iza džaje, ja pitam Haris Peže, šta pitam? Sura. Zato sam rekao, Fatiha je prva sura koja objavljena, ali nije Fatiha prva objava. Nije prvi, je tako? Ikra je bilo prije toga. Ja ejuhel muddesir, kum fe enzir, robbeke fe kebir, osijaveke ftahir, uruđ ze fehđu. To je objavljeno prije Fatiha. Ali mi govorimo o suri kompletno. Prva je Fatiha, a zadnja je Suratu Nasr. Iza džaje Nasrullahi ul Fateh. Jeste. To je prva sura, znači kao cjelokupna sura koja je objavljena i između prve i zadnje sure ima povezanost. Nije to sad vrijeme da pričamo o tome, ali ima povezanost, znači između prve i zadnje sure je jako bliska i čudna veza. Sura Fatiha je nazvana kao šifa. I o tome smo govorili, da je šta? Ona koja je lijek. I kazali smo da su tome hadisi, šta? Da i hadis. Ali je došlo praktično ono što ukazuje da ona šta je? Zaista? Da ona zaista lijek. Jer kada je Ebu Sejd al-Hudri učio onome čovjeku, nevjerniku, nemuslimanu, kada je učio šta? Fatihu. Učio je Fatihu i ona ga izlječen je tako bio. Učenjaci, liječnici, lekari, ja govorim ono što su davno nekada ulema govorilo, razumijem se u savremenoj medicini. Kažu, a vjerujem da je tako, da je čovjeku bitno propisati odgovarajući lijek i količinu tog lijeka. Te dvije komponente jako bitno. Odgovarajući lijek za tu bolest i, to tako, i količinu. Pa ljudi ponekad, je li tako, antibiotike piju, dvojica bolest na isti način, vidi se po spolješnosti, simptom isti, jednom antibiotik pomogne, drugom ne pomogne. Jer se ta ne može, virusi i bakterije ne liječe se na isti način. Pa se mora propisati šta? Odgovarajući lijek. I mora se propisati doza. U hadisu kod Tirmizije, ovaj hadis da je Ebu Sejd al-Hudri učio ovome čovjeku Fatihu, navodi se kod Buhari u Sahihu. Ali u rivajetu kod Tirmizije se kaže da mu je proučio 7 puta. Pa imamo odgovarajući lijek i imamo šta? Imamo, ako možemo kazati, tako dozu. Imamo, znači šta se uči? Došao je čovjek poslaniku, sa osram i kaže, Allahov poslaniče, moga brata boli stomak. Kaže, neka pije med. Neka pije med. Pa je pio med i popio jedan dan, pio med, došao, kaže, Allahov poslaniče, boli ga stomak. Kaže, neka pije med. Pa je, znači, samo da se razumimo odmah. Ja nemam ništa sa našim trgovcima koji prodaju med. U redu. Med je koristan, a kogod da ga prodaje. Da li neko pomislio da je dogovor. A, neka pije med. Pa i posle drugog dana došao, Allahu poslaniče, boli ga stomak. Kaže, neka pije med. Treći dan. Pa je ozdravio. Pa je propisao šta?
lijek, dozu, količinu. Pa je propisao količinu. Ovdje je došlo, znači da je učio Fatihu šta? Sedam puta, znači da je proučio Fatihu, pa je ozdravio. Pa čovjekovo tijelo treba energiju, treba snagu. Trebaš tri puta da jedeš dnevno, je li tako? Ili ko manje jede bar dva puta da bi ti mogao normalno funkcionisati. Trebaju ti znači tri obroka, ali tvoje tijelo treba 17 obroka. Odnosno tvoja duša, prosto. Tvoja duša treba 17 obroka, a to je 17 rekiata na kom se, na svakom rekiatu se uči Fatiha jedan put. Da bi tvoja duša išla, duša je puno zahtjevnija od tijela. Tijelo, usput, sendvič i to je to. A duša nije tako. Duša hoće da od njoj vodiš račun. Međutim, koliko ljudi vodi računa o svome tijelu? U 3-4 sata trčati tamo u fitness centri, pazi na ishranu, jede. Ja sam jedne prilike jedan stomatolog došao i kolač je bio. Mi jedemo, onako je li, čovjek sjedne i jede dok ide. Dok ne osjeti da će ugušti se. On je ušao, kaže, koliko jaja ima u ovom kolaču? Kaže, ova žena što je pravila, kaže, ima 4. Kaže, samo vi to jedete. I okrenuo se, neće da priđe nikako. Vode ljudi računa o čemu? Jel on zna? On zna, znači, šta je korisno, šta je štetno, pa se toga drži. Onaj ko ne zna, njemu je oprošteno. A vodi čovjek računa o svome šta? Tijelu. Ali kada je u pitanju duša, ovaj vodi, on je hafiz Kur'ana, on vodi račune o tome. Međutim, ima dosta ljudi, njemu je bitno, najbitnije njegovo tijelo. I samo o tome vodi brigu. To je lijepo, korisno, hajdi, bereket, niko te za to ne kori. Ali duša nije ništa manje bitna od tijela. A dušu si svoju zapostavio. A duša se liječi ovim. Znači, kad 17 puta proučiš, o tako, Fatihu, to je hrana za čovjekovu dušu. Sura El-Fatiha ili El-Fatiha, u njoj su spomenute tri vrste teuhida. Tri vrste teuhida. Teuhidu El-Uluhije, teuhidu Rububije i teuhidu El-Esmaju Sifat. To su tri vrste teuhida. Kažu, Vehabije su izmislile tri vrste teuhida. Kažu, ta podjela nije bila poznata. Dobro, recimo, kompletan usul ul-fiqh. Je li bio poznat prvim generacijama? Na ovaj način kako je znao. Teđvid. Je li bio poznat među ashabima? Po tim imenima. Idgam, ikla, ihfa, išma. Je li to bilo poznato tako njima po tim imenima? Podjela je radi lakšeg učenja. Podjela na džuzeve Kur'ana. A sami znali podjelu na džuzeve, prvi, drugi, treći, četvrti. Na džuzeve imen znao? Podjelu tako. I mi podijeli nakon toga. Teško mu se koji to podijeli. Šta? Čime je ugroženo islamsko vjerovanje podjelom teuhida na tri vrste? Koje su došle u Kur'anu. Svaka od tih vrsta je došla u Kur'anu. Samo što nije imenovana tim šta? Imenom u šerijetskim argumentima, ali ona je kao takva došla. Ako mi to podijelim, kažemo, ovi ajeti govore o tome, pa je to teuhid te vrste. Ovi govore o tome, pa je to teuhid te vrste. Čime je ugroženo islamsko vjerovanje? Je li mi time olakšano ili mi je otežano? Definitivno olakšano. To kada smo stavili harekete na harfove, što nije bilo u prvih generacija, jesmo li time olakšano ili otežano? Jesmo li utjecali na originalnost Kur'ana time? Međutim, ja kad tebe mrzim, kad te ne mogu smisliti, kad te sanjam, u naredni mjesec dana sam mrzovoljan. E onda šta god ti da uradiš, šta god da kažeš, šta god da se... Budi pravedan, stara majka. Jesu, izmislili su tamo neko, izmislio nekakvu podjelu, ali nije ta podjela ništa sporna, ne utječe i takvi podjela u islamu imamo koliko hoćete. U razno raznim širijetskim disciplinama ti podjela ima. Pa je u Fatihi spomenute su, znači, te tri vrste teuhida što ukazuje na vrijednost, znači, ove sure. Jer to je suština tvoje vjere. Teuhid je osnovna stvar.
I ko ispravno shvati i razumije ove tri vrste teuhida i primjeni u životu, to se od tebe traži, bit ćeš ako Bog da sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Alhamdulillahi rabbil alamin. Koja je to vrsta teuhida? Rububiyya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Uluhiyyat. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Tri vrste teuhida sadržane znači u toj plemenitoj, znači u toj plemenitoj, jeli, suri. I ova sura počinje sa Alhamdulillah. Sa Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pet sura u Kur'anu počinje sa Hamdom. Počinje sura Al-Fatiha, počinje sura Al-An'am, počinje sura Al-Kahf, počinje sura Sebe i sura Fatir. Ovi pet sura, početak, govorimo o početku. Ima na drugim mjestima gdje se to spominje, znači hamd. Ali govorimo o početku sura, pet sura je uzvišen i Allah počeo sa ovim hamdom i zahvalom stvoritelju, te barake, mutea. Autor je ovdje počeo pa kaže riječ uzvišenog Allaha, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, počinje šta? Fatihu. Međutim, autor nam nije spomenuo bismile. Nije spomenuo bismillahirrahmanirrahim. Zato što je razilaženje među islamskim učenjacima po pitanju besmele, ili bismile, kako mi kažemo, veliko, da li je bismila sastavni dio Kur'ana ili nije? Ili je to samo, znači, ovaj... nekakva naznaka za početak novih ajeta, granica, znači, gdje, oprosti, sura, gdje završava, znači, jedna sura počinje druga, ili to sastavni dio sura. Pa se ulema oko toga razišli. Ili je sastavni dio samo Fatihe, a nije ostali sura. Jer mi imamo, znači, imamo 114 bismila, znači, u Kur'an, s tim što jedna nije na početku, nego se nalazi unutar, znači, sure, i govorit ćemo o tome kada dođemo, jer je sura, znači, Teube, nema u njoj bismila. Pa se razilaze u tom pitanju veliko razilaženje. Imam Razi u svome tefsiru, govori na oko 150 stranica dokazuje da je bismila sastavni dio Kur'ana. A Imam el-Alusi, od poznije učenjaka Mufesira, on je umro 1270. hidžreske godine, na 300 stranica dokazuje da nije. Možda znam kako je to razilaženje među šta? Među islamskim učenjacima. Pa je razilaženje veliko. I imamo sa svake strane veliku ulemu koja je odabrala jedno i drugo mišljenje, pa, ali je bitno da se ne uči bez čega? Bez bismila. Ne bi čovjek trebao da uči Fatihu nikako bez bismila. Zbog tog velikog razilaženja. A sada šta je jače mišljenje? I doći do toga, to je analiza koja bi slobodno mogla prihvatiti jednu, da kažemo, disertaciju, magistarsku, a možda i doktorsku. Da se pobroje mišljenje islamskih učenjaka, dokazi koji imaju, ovaj, i da se uz to protefsiri bismila, to bi bila, znači, lijepa tematika za jedne disertacije. U hadisu kod muslima se kaže podijelio sam namaz između mene i moga roba na dva dijela. Pa kada moj rob kaže Elhamdulillahi Rabbil Alamin, hvala Allahu Teala, hamideni abdi, kada moj rob kaže hvala Allahu gospodaru svjetova, Allah kaže moj me rob hvali. Pa nije spomenuta šta? To je najjači dokaz da bismila nije sastavni dio čega? Pa ti. Međutim, imamo hadis Ebu Hurere kod imama Bejheqi u njegovom sunanu, u drugom tomu. Da je poslanik sa osaleme rekao da je Fatiha, da je bismila sastavni dio Fatiha. I taj hadis je vjerodostojno ocijenio šejh Albani. I šejh Selim el-Hilali i drugi. Šejh Selim el-Hilali u svojim opaskama na dijelo El-Kafi od imama Ibn Abdul Bera u prvom tomu je ocijenio ovaj hadis vjerodostojno.
Međutim, hadis se prenosi kao riječi Ebu Hurere i kao riječi poslanika, znači merfuan i meukufen. A to je razilaženje kod hadijskih stručnjaka uvijek između arrafa wal wakf, nešto što se diže do poslanika, znači veže se za njega hadis, i nešto što su riječi ashaba. I tu je, znači, to je problematično zato što ovo pitanje ičtihada. Da li jedan rivajet smatrati da on može biti, jednom ga ashab rekao, može li jedne prilike Ibn Abbas da govori, spomene hadis i ne pripiše ga poslaniku, salasem. Može. Može. A drugi put ga šta? Sjedimo i pričamo naučno predavanje. Ibn Abbas kaže svojim učenim, i čuo sam poslanika, salasem, da je rekao tako, tako i tako. I govori hadis. A drugi put čovjeku kaže nešto i ne spomene da je to poslanik, salasem, rekao. Možete i čovjeka, kad nešto kaže, imam problem, kažeš, ne brini se. Tijela se cijene prema namjeru. Nije spomenuo šta? Da je to? A to hadis. A drugi put nešto uvijek kažemo, ne boj se, Allahov poslanik, salasaleme, kaže, djela se cijene prema namjeru. Pa može ponekad biti ime u kuf, ime rfu, a ponekad se daje prednost me u kufu, a ponekad se daje prednost rivajet koji... I o tome, u tom pogledu, znači, islamski učenjaci je... ako možemo kazati, rat među njima, rat dokaza, da li je određeni rivajet, našto hadijski stručnjac velikari, poput imama Ahmeda, poput imama Ibn Ma'ina, Alija Ibn Medinija, Darekutnija, imama Behekija i Ibn Ređepa i njima sličnima, koji su bili vezani za te skrivene mahane hadisa, oni znači o tome govore. Da li je nešto merfua ili ima ukuf. Ovaj hadis je došao sa dva puta. Šejh Albani kaže i jedno i drugo je ispravno. Jedne prilike kazao ovako, je Buhari, drugi put kazao ovako. I nije sporno. Jer imam Beheke kada je spomenuo ovaj hadis u sunenu, on navodi šta? I rivajet koji ima u kuf. I to je sad, ako su samo riječi Ebu Hureyre, onda je imao Ebu Hureyre da saba koji je skazao suprotno tome. A ako bi bile riječi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, onda nema čega. Nema diskusije. Tako da je u svakom slučaju, ne treba se ostaviti nikako, znači, bismila na početku, znači, sure, proučiti je, jer u tom slučaju može se lahko dovesti da nije proučena, znači, sura u cijelosti, a to bi dovelo u pitanje namaz. Naravno, dovelo u pitanje namaz onome ko smatra šta. Onaj ko je ubjeđen da nema, evo, ovdje nama, naš veliki imam, rahimehullahu teala, Kurtubi, nije spomenuo bismile nikako. Jer kod Malikija, kada se klanja, nema bismile ni u sebi, ni na glas. Proučiš subhanake, proučiš euzu i kažeš alhamdulillah rabbil alamin, bismila se nikako ne uči. Za razliku od ostala tri imama, Ebu Hanife, Šafi, imam Ahmed, kažu ne, uči se. Pa se onda oni razilaze koji kaže da se uči, kako se uči, na glas ili u sebi. Ebu Hanife, imam Ahmed, kaže uči se u sebi, imam Šafija, kaže uči se na glas. Šta je razilaženje? Hadis Enesa, koga bilježe Buhari i Muslim, u kome kaže nisam čuo poslanika, ni Ebu Bekra, ni Omara. Kaže, počinjali su učenje u namazu sa alhamdulillah rabbil alamin. Kaže, imam Malik, vidiš. Počeo su učenje tim. Nikako, znači, nije učeno. Ovi kažu, ne, učenje je bilo tako naglas, a prije toga je proučena bismila šta? Tiho. Pa je tu, znači, razilaženje, jeli među islamskim učenjaci. Međutim, ima rivajet kod muslima, kaže se, počinjali su učenje sa alhamdulillah rabbil alemin, a učili su tiho bismillahirrahmanirrahim. Pa je znači fatiha učen, ali nije na glas. Pa ispravnije mišljenje imama Ebu Hanife i imama Ahmeda, da se fatiha ne uči, da se bismila ne uči na glas. Imam neće učiti bismilu na glas. Osim što kažu neki islamski učenjaci, ako bi čovjek bio ili imam među ljudima koji ne znaju, ne poznaju propise, pa da pomisle da se bismila ne uči, onda mu je lijepo da ponekad prouči šta? Bismilu na glas. Bismilu na glas.
Ima hadis u učenju bismile na glas, koga je prihvatio, kao imam Šafija, neki su učenjaci to prihvatili, kažu da bi moglo proći, međutim, ono što je bila, ako je to bila, to je bila rijetka praksa, ovdje se vidi da je poslanik sa Ebu Bekri Omer, šta nisu, izgovarali. A ako poslanik sa Ebu Bekri Omer nisu nešto radili, to je to. To je pečet. Da su samo Ebu Bekri Omer tako radili, to je dovoljno. A ne kažemo, ako je tako radio, Rasulullah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kao i drugi ibadeti. Da ibadeti koji se inače čine tiho. Da se naglas uče, da se ljudi pouče, da ne znaju, ne bi smetalo. Da imam posle namaza ponekad uči zikr naglas. Da ljudi čuju šta se uči, ne znaju kako, pa prouči. Ne znaju ljudi da se kaže posle, ne znam. Farza, Allahume inni ala zikrike, o šukrike, o husni ibadetike. I on to prouči na glas, ne bi smetalo. Znači, radi čega? Da pouči ljude. Iako je taj zikr posle namaza propisan, znači da bude tihim glasom. Ibn Abbas je učio dženazu, klanjao, kako došlo kod Nesaji u Sunanu, i učio Fatihu na dženazi na glas. Ja Ibn Abbas, pa niko to ne uči na glas. Pa zna Ibn Abbas zašto je to radio. Da ljudi, pa kažu što, kaže, htio sam da znaju da je to sunnet. I onda je proučio u sebi, niko ne bi znao da je sunnet, je tako? Ali kad prouči na glas, svako zna da je Fatiha šta? Da je sunnet učito. Iako je oko toga razilaženje među učenjacima, je li kod onih koji kažu da se uči Fatiha, je li kod koji ima učenje Kur'ana na dženazi, čak je naglas to poučio. Pa ponekad i ibadet koji se uči u sebi, da se prouči naglas, da bi ljudi znači, shvatili i naučili, ne bi, inša Allah, bilo u tome smetnje. Dobro, alhamdulillah, rabbil alemin. Bileži Ebu Muhammed, Abdul Gani ibn Sa'id, Al-Maktisi, od Ebu Hurere da je poslanik i od Ebu Sa'id al-Hudrija da je poslanik, sam sam rekao, kaže, kada rob kaže Elhamdulillahi, kala Allahu, sadaka abdi, elhamduli. Kaže, kada rob kaže Elhamdulillah, Allahu hvala, kaže, moj rob je istinu rekao, meni zaista pripada hvala. Elhamdu, ovdje je došlo sa određenim članom. Određeni član, el. Znači, obuhvata apsolutnu zahvalu. Sve vidove zahvale u svako vrijeme i na svemu. Elhamdulillah, Allahu sam. Jedino uzdišenom Allahu. Nema niko, znači nije niko u tom propisu, iako se čovjeku može zahvaliti na nečemu, ali je ta zahvala ograničena, a Allahu pripada, znači, apsolutna, neograničena zahvala. Došao kod Muslima u Sahihu, Anas ibn Malika, da je rekao je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, Allah je zadovoljan od svoga roba kada pojede zalogaj ili popije gutljaj vode da zahvali svome gospodaru. Pojede zalogaj ili popije gutljaj vode, da zahvali, da kaže Elhamdulillah. Kaže Hasan al-Basri, nije uzvišeni Allah dao nikome blagodat, a da kaže Elhamdulillah nije bolja od nje. A da Elhamdulillah nije bolja od nje. Došao je kod Ibn Mađe od Enesa ibn Malika, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nije uzvišeni Allah dao blagodat robu, pa on kaže Elhamdulillah, a da ono što je dao, odnosno što je kazao, nije bolje od onoga što je dobio. I šejh Albani ovaj hadis ocjenjuje dobri. Znači, kada dobiješ blagodat, ne znam, dunjavuk. Nisi maštao nikada da ćeš toliko blagodat imati, ili takve blagodati na zemlji. Kada kažeš Elhamdulillah, ta riječ Elhamdulillah je vrijednija od svega što si dobio. Jer je to zahvala onome ko ti je dao, a to što ti je dao kod Allaha ne vrijedi nikoliko krilo mušice, tamo da ti je cijeli dunjal dao. Pa je zahvala stvoritelju, znači, puno veća od svega toga. Naravno, čovjek ne treba smatrati da se time ravanširao. Nije to radi to.
zahvala gospodaru biva uvijek dobio ili ne dobio, do čega ćemo doći, o čemu ćemo govoriti poslije. Bileži imam El-Hakim Et-Tirmizi u svom dijelu Nevadiru Lusul. To nije Ebu Isa Tirmizi, autor Sunena. To je jedan drugi učenjak koji živio kasnije, poslije njega. Da je poslanik sa osam rekao kada bi Dunjaluk cijeli sa svim onim što ima na Dunjaluku bio u ruci čovjeka, potom rekao, alhamdulillah, kaže, alhamdulillah bi bilo bolje od onoga što je rekao. Međutim, ovaj hadis je shodno lancu prenoslaca lažan. Iako njegovo značenje bi moglo se uklopiti, znači u prethodno, ili u prethodno spomenuto. Zato što je dunjaluk prolazan. I sve što je na njemu prolazno. A riječ, alhamdulillah, ostaje. Ona je vječna i trajna. Pa što je vječno i trajno, nema sumnje da je bolje, znači, od onoga što je prolazno. A dunjaluk je dunjaluk, a alhamdulillah je ibadet. A ibadet je vječno dunjaluk, kakav god da bio. I to je od onih riječi, znači koje ostaju, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbike thawaban wa khairun amala. A dobra djela koja vječno ostaju, bit će kod gospodara tvoga bolje nagrađena i ono što se čovjek može ili pouzdati. I bilježi imam Ibn Mađe od Ibn Omara, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: jedan od Allahovih robova je rekao: gospodar moj, tebi pripada zahvala, lekel hamd, kako doliči tebi i tvome plemenitom licu, tvome veličanstveno i tvoje veličanstvenoj vlasti. Pa su ove riječi zabrinule meleke koji pišu dobra djela, pa su došli kod gospodara uzvišenog Azeuđel i upitali ga: gospodaru, kako da upišemo ove riječi? Nismo ovako nešto nikad čuli. Ovo je prvi zikr koji čujemo na takav način. Kako da ih zapišemo? Uzvišen je Allah rekao, kaže, zapišite onako kako ste ih čuli. Kaže, dok se moj rob ne vrati, da me sretne sa njima, da ga je nagrada. Tako kako on rekao, tako zapišite. To je moje nagradanje. Ovaj hadis bilježi Brmače. Ali hadis dajiv. Hadis je dajiv. I bilježima Muslim u svome sahihu da je Ebu Malik el-Ešari prenio od poslanika, sa osam, da kaže: čistoća je pola vjere. Alhamdulillah temleu l-mizan. A kaže, alhamdulillah, puni vagu. Hoćeš da napuniš svoju vagu na sudnjem danu, najbolje čime možeš napuniti da kažeš alhamdulillah. O subhanallahi walhamdulillah temleani ma bejne semai wal ard. A riječi subhanallah, alhamdulillah, pune ono što je između nebesa i zemlje. Ponekad čovjek te riječi, alhamdulillah, doživljava zbog učestalog možda ponavljanja, doživljava i onako govor, uzvišeno govor, uzvišeno do duše, međutim ponekad taj govor ne osjeti njegovu veličinu. Da te riječi znače i da čovjeku nagrada pripada, ne upisiva za riječ alhamdulillah. Da zahvali svome gospodaru, jer je u tome vid robovanja. Stvoritelj te barake, motea. U nama se razilazi da li su bolje riječi alhamdulillah ili su bolje riječi la ilaha illallah. Pa jedan dio učenjaka kažu bolje su riječi alhamdulillah. Alhamdulillah, Rabbil Alemin, kaže da su bolje. Jer u ovim riječima ima teuhid. Vahuva la ilaha in Allah. Alhamdulillah, zahvala pripada jedino Allah. Znači da je on jedini šta? Ako je on jedini kome zahvaljuješ, onda je jedini koga šta?
obožavaš. Je li tako? Jedini koga obožavaš. Jer niko drugi ne zaslužio ona da bude obožavan. Dok kažu, a riječi la ilaha ilaha ne sadrže riječi alhamdulillah. Ne sadrže alhamdulillah. Nema, je li tako, istinsko obožanstvo osim Allaha. U njima nemaš čega. Ima li zahvale? Nema. Pa kažu, ovo je bolje, jer ovo ima, znači, dvostruko je značenje. Dok kažu neki učenjaci, ne, la ilaha illallah su bolje, jer la ilaha illallah, kaže, to suzbija nevjerstvo i širk. I to su riječi teuhida. Pa su te riječi bolje i zbog njih su poslanici poslani ljudima zbog tih riječi, da se te riječi uspostave. I zbog tih riječi su mušici neke pristali da budu poubijani i da njihove žene budu roblje i da njihovi metak ode i sve, samo da ne kažu te riječi. Samo da ih ne izgovore. Jesu znali šta znači te riječi? Da se obožava samo, dok kažeš la ilaha illallah, trebaš to na put, pravo kuda? Prema Kjabi. I porušiti sve komire koje ima se klanja. Pa su razumijeli, shvatili značenje ti riječi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolje što sam kazao ja i poslanici prije mene, jeste la ilaha illallah vahdehu la šarike la. To su riječi koje su, najbolje znači koje su rečene. Pa je razilaženje među islamskim učenjacima, znači oko jednom i oko drugom. Odnosno, šta je bolje i šta je preče. Alhamdulillah, kada se kaže, time se misli na potpunu zahvalu, znači, apsolutnu zahvalu, zbog, znači, elifa i lama, odnosno određenog člana koji je došao uz ove riječi. Pa nije ostavljena ni jedna vrsta zahvale, znači, a da njom čovjek nije zahvalio svome gospodaru. Kaže šejhul islam Ibn Tejmije, kada je spomenuo alhamdulillah, kaže, vidite, uzvišeni Allah hvali samoga sebe. Odnosno, zahvaljuje šta? Ovo je pohvala. Kad uzvišeni Allah govori o sebi, onda je to pohvala. Uzvišeni Allah neće zahvaljivati samome sebi. Nego je s njegove strane pohvala. Pa voli da mi njega hvalimo i da mu zahvaljujemo njegovim riječima. Što je blagodat nama. Nije uzvišeni Allah kao robe moj Muhammede. Izmisli ti kako ćeš mi zahvaliti. Nego Allah nas poučio kako da mu šta? Da mu zahvali. I to je najbolji, znači, vid zahvale, onako kako te, to je gospodar. U protivnom, mi možemo zahvaljivati. Je li to zahvala, ima li u toj zahvali primjesa nečega drugog, Allah zna, nego uzvišeni Allah te poučio kako da mu ti zahvališ. Pa da kažeš, elhamdu lillahi rabbil alamin. Islamski učenjaci isto tako razilaze da li su elhamdu, da li je hamd i šukr, da li je to isto, elhamd je zahvala, a i šukr je zahvala. Je li tako? Pa od toga je došlo da mi imamo ime šakir. Kod nas je to šakir. To neko i stalno šta? Zahvaljuje Allah. Da li su hamd i šukr isti ili među njima postoji razlika, predmete razilaženja među islamskim učenjacima. Neki učenjaci kažu da je to isto. I nema razlike među njima. Drugi kažu da je šukr obuhvatniji od hamda. A neki kažu da je hamd obuhvatniji od šukra. Širi. Sve obuhvatni. Znači, njegovo značenje je šire i veće od suprotne riječi. Ne suprotne, nego riječi koja bi bila identičnog značenja. Znači, hamd i šukr. Ispravno je da postoji razlika između hamda i šukra. I da je razlika precizna među njima. Prvo, hamd biva uvijek. Allah. Blagoda, neblagoda, nedaća, uvijek je hamd. A šukr biva samo kada dobiješ blagodat. Pa nećeš kad te snađe nedaća kazati Allahume leke šukr. Ne kažeš Allahume leke alhamd.
Allahumma lekel hamd. Kažeš alhamdulillahi ala kulli hal. Strašno te nešto što ne voliš, kažeš alhamdulillahi ala kulli hal. Hvala Allahu u svim stanjima i u situacijama, tako je kako je. A ne šeći Allahumma lekel šukr. Ne, tad se ne govori šukr. Pa hamd znači biva uvijek i na svemu. I blagodat, i nedaća, i kada je nekakvo znači, stanje koje je klasično, standardno, bez blagodati posebni. Dok šukr biva samo kada je, znači, kada je čovjek počašćen nekakvom blagodaću. Elhamd biva samo jezikom. Dok šukr biva jezikom, srcem i udovima. To je razlika isto. Hamd može samo kazati alhamdulillah svojim jezikom. Za razliku znači od šukra koji može biti čime? Udovima, može biti čovjekovim srcem i može biti šta? Čovjekovim jezikom, zahval. Uzvišeni Allah kaže i'melu ale Davude šukra, radite o porodico Davudova šukr, zahval. Radite. A ne možeš raditi hamd. Nego to biva šta? Pogledajte i precizni šta? Razum. Pa kažemo da je hamd sveobuhvatnije erhamunkel. Kada je u pitanju, dobro me slušaj, osim da ste sve će umorili. Hamd je obuhvatniji kada je u pitanju razlog. Hamd je tada obuhvatniji. A šukr je obuhvatniji kada je u pitanju način ispoljavanja. Je u redu? Jer hamd je kada je razlog. I blagodat, i neblagodat, i uvijek u svakom stanju. A šukr samo kada je blagodat. A hamd je samo jezikom, a šukr je i jezikom, i srcem, i čovjekovim udovima, tijelom. Pa je u ovom slučaju, znači, šukr obuhvatni. A hamd je obuhvatni kada je u pitanju šta? Razlog. E to bi bila precizna razlika između čega? Šukra i hamd. Neki učenjaci kažu hamd je bolji zato što uzvišeni Allah je rekao Nuhu alejhi selam da kaže fekul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin, reci hvala Allahu koji nas je sačuvao nepravedničkog naroda. I rekao Ibrahim alejhi selam da kaže alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al, tako rekao Ibrahim alejhi selam alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibar Ismaila wa Ishaq. Allahu hvala koji je meni u poznoj starosti dao Ismaila i Ishaka. I u priči Davuda i Sulejmana wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min almu'minin ala ibadihi almu'minin, i kaže Allahu hvala koji nas je odlikovao nam drugim njegovim robovima vjernicima. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan, čuli ste na akšama, tako. I reci hvala Allahu koji nije uzeo sebi dijete. Alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna al-hazan. Fala Allahu koji od nas tugu odstranio. Wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Ani huwa zadnja doba je fala Allahu gospodaru svjetova. Pa kažu hamd je s ove strane bolji. Ovo kada govorimo šta je bolje, znači sve je bolje u određenom šta? Kontekstu i svijetu, kako je došlo. Ovo mene podsjeti odmah na raspravu među islamskim učenjacima, da li je bolja Hatidža ili bolja Ajša. Dvije žene poslanika, salim, da kažeš koja je bolja, jako teško. Jedni učenjaci kažu da je jedna, drugi učenjaci kažu da je druga, a treći su zauzeli srednji put, poput šehr Islama ibn Kajima u svome dijelu Hadil Arwah, gdje kaže da treba čovjek
ne treba davati prioritet jednoj na drugoj. I to je isto da se šeha sam imao u svom dijelu Minhađu Sunne Nebavije. Nego kaže, kada se gleda na početak objave i vrijeme kada je Hatidža bila prisutna, kada Ajša nije bila nikako ni rođena, i da je ona stala uz poslanika i pomogla svojim imetkom i svojim ugledom i svojom, i prva koja je povjerovala žena u njega i odmah ga odvela, znači, na pravo mjesto kod Bereka ibn Neufela i tako dalje, kažu, to je neuporedivo. Neuporedivo je bilo koja žena nakon toga poslanika sa Hatidžom. A kad gledam u Ajšu kao alim, ženu koja je poučila ilm i nauku i znanje i prenijela i da u historiji čovječanstva od Adem ala i selam, nikad nije bila učenija žena od Ajše na zemlji, nije hodala zemaljskom kuglom, učenija od Ajše. I prenošenje tog znanja i nauke i sunneta poslanika sa osnovom umetu, onda kažemo, Ajša je nedostižna u tom pogledu. Pa svaka od njih imaju šta? Svoju odliku. E sada kazati, jedna je bolja od druge, to je teško. Pa ćemo ovdje, znači, kazati, hamd ima svoje mjesto, da tako? La ilaha illallah ima svoje mjesto i jedno i drugo je, znači, su riječi koje su došle, je li tako, u šerijatu. I za koje čovjek ima nagradu ako izgovori. Pa je uzvišeni Allah azzawajal počeo svoju knjigu sa zahvalom. I ova zahvala zabranio je pohvala da bude čovjek da je iznosi u samome sebi, da samog sebe hvališe. Vola tu zeku enfusekum. I nemojte sami sebe hvaliti. I nemojte sami sebe hvaliti. On zna najbolje, huwa a'lamu bimen ittaqa, on najbolje zna onoga koje je bogobojazan. I kaže poslanik, bacite zemlju u lica onih koji hvale. Pa je zahvala, sva zahvala i hvala pripada stvoritelju, jel'i te barake, o te amu. Pa kad je uzdišeni Allah, znajući svoje robove, znao da mu oni ne mogu zahvaliti, on je samoga sebe pohvalio ili samome sebi zahvalio, iako kažemo da je uzvišenog Allaha zahvala, ta u tom slučaju šta? Pohvala. Zna da mi to ne možemo, pa je uzvišeni Allah to uradio. Tebarak je o ta. Pa je rekao, alhamdulillahi rabbil alemin. Jer poslanik, sa osvrame poslanik Islama, kao najbogobojazniji čovjek, kaže, la uhsi sena'en alejk, kaže, ja te ne mogu pohvaliti. Ne mogu ja iznijeti, nemam ja tog riječnika da ja iznesem pohvalu koju ti zaslužuješ. Pa kako onda može neko nakon poslanika? Sallallahu alaihi wasallam. Tako bilježi imam Ebu Daud i Tirmizi ibn Mađa, Nesai i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Elhamdulillahi rabbil alemin. Sedam karija učili su Elhamdulillahi rabbil alemin. To su Abdullah ibn Kesir al-Mekki i Abdullah ibn Amir al-Shami, Yasim ibn al-Najud al-Kufi i Ebu Amr al-Basri i Hamza ibn Habib al-Kufi i Nafi ibn Abdurrahman al-Medani i Ali ibn Hamza al-Kesai. Oni su učili Elhamdu lillah, znači ima na dalu šta? Dama. Elhamdu lillah. A od nekih se prevesi da su učili Elhamde lillah. Alhamdulillah. Kaže Sibovej. Sibovej je jedan od najvećih učenjaka arapskog jezika u historiji Islama. On kaže, kada kažeš Elhamdulillahi Rabbil Alamin, a time obavještavaš, to je haber, da pripada zahvala sva uzvišenom Allahu. Ali kad kažeš Elhamdelillahi Rabbil Alamin, to znači da ti hvališ Allah. Pa je Elhamdu puno šta? Šire značenje. Od, znači kada kažemo Elhamdu,
od toga da kažemo Elhamdelillah. Kaže, u hadisu je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, koga bude zaposlilo ili zabavilo spominjanje mene od traženja od mene, da ću mu najbolje što dajem onima koji traže. Znači, ako budeš šta? Spominjao Allaha, a ne budeš tražio od njega, on ti daje više od onoga što bi dobio ti kada šta? Kada tražiš. Tako došlo od isku i daje. A ne se daje. Pa je uzvišeni Allah ovdje pohvalio samoga sebe, elhamdulillah, ali je u tome nama indirektno šta? Naredba da? Da i mi to činimo. Da i mi to činimo. Da tako. Pa kako ne obožavamo drugog osim Allaha, tako i ne zahvaljujemo apsolutnom zahvalom nikome osim, da ne neko mislio da je zabranjen čovjek kazati, pogurao ti auto i da mu ti kažeš dobro, u redu. Šta je, kaže, izvini, ja ne smijem. Poslanik kaže, ko nije zahvalan, ljudima nije zahvalan Allah. Zahvala ljudima je za ono što ti učini, što ti može učiniti od uslugu koju ti je učinio. A zahvala Allahu je apsolutna. Zahvaljuješ stvoritelju. Božanstvu koga isključivo njega obožavaš. Te barake od tebe. Pa je tu razlika. Pa ne treba, znači, čovjek ponekad, ostavi možda nešto što je sunnet da se čini, kada su kazali da je vađiv, ne bi smo pogriješili. Jer kaže, ko ne zahvaljuje ljudima, ne zahvaljuje šta? Ako ne zahvaljuje Allah, to je griješan. Čovjek je dužan da zahvaljuje svome gospodaru, te barake. Pa to nije, znači, u koliziji, jel tako? Elhamdulillahi rabbil alemin. Elhamdulillahi rabbil alemin. رب العالمين توجهنا على ذنبوتا الله تعالى نمو صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.